U području Idliba ruska i sirijska vojska uništile su štab terorističke grupe Nusra Front, terorističke organizacije zabranjene u Rusiji, saopštio je kontraadmiral Vadim Kulit, zamjenik načelnika Ruskog centra za mirenje zaraćenih strana u Siriji. U području grada Idliba zajedničkim napadom ruskog ratnog vazduhoplovstva i ratnog vazduhoplovstva Sirije uništen je štab terorističke grupe Nusra Front. U njemu su se nalazila lica umešana u organizovanje i izvođenje diverzije i terorističkih napada na sirijske vladine snage i civilno stanovništvo, rekao je Kulit. Prema rečima kontraadmirala, protivtenkovska vođena raketa ispaljena sa položaja ilegalne oružane grupe u oblasti naselja Urum el-Sugra u provinciji Alep i pogodila vozilo oružanih snaga Sirije. U napadu jedan sirijski vojnik je poginuo, a 4 ranjena. Avijacija takozvane Međunarodne antiterorističke koalicije koju predvode Sjedinjene države nastavlja da stvara opasne situacije na nebu Sirije, izvodeći letove koji krše dekonfliktne protokole i vazdušni prostor Sirije, rekao je Kulita, prenosi Sputnik.